ratuje? Gde si skupe? Šta bi objašnjala? Jedan bek ovdje. Širiš na korner, jebote Boga. Tri si. Bez kapi krvi ste ušli. Bez kapi krvi ste ušli. Igramo sa njima. Na taj četiri primjer na koša. Ja tvoj mi smo napravili kako treba. Roll is not open. Continue. We are done. We go. Prži roll na treba. Stojimo I gledamo. Ima mali flow, niste prekinuli, hej? Gledaj ovo. Sama, Krbović je ovdje. Narid je ovdje. Just stay on course. With attack on five. Full behind, open Grbović here on roll down. Okay, Narid, idem full behind. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
All right.
Thank you.
Thank you.
Thank you.